Dobroveče u BDC vijestima. Evo pregleda najvažnijih vijesti. Odana počast onima koji su dali svoje živote za Bosnu i Hercegovinu. Svečana akademija povodom Dana državnosti. Na vanrednoj sjednici vlade usvojen rebalans budžeta. Bosna i Hercegovina slavi Dan državnosti. Turska objavila audio snimak upozorenja ruskom avionu. Bosna i Hercegovina danas slavi svoj dan, Dan državnosti. Iako jedan dio njenih građana ovaj dan ne doživljava, dobar je dio onih kojima je ovaj dan itekako bitan i koji Bosnu i Hercegovinu doživljavaju kao svoju domovinu. Predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti, predstavnici boračkih udruženja, predstavnici političkih partija, građani koji vole svoju domovinu, koji u njoj žive, egzistiraju, rade, zasnivaju porodice, danas su obilježili Dan državnosti Bosne i Hercegovine na prikladan način. Svi oni danas su se okupili ispred spomenika poginulim borcima kako bi i njima koji nisu sa nama pokazali da nisu zaboravili sve one koji su se do posljednjeg daha borili za opstanak Bosne i Hercegovine. Želim da čestitam svim građanima kome je Bosna i Hercegovina u duši i kome je Bosna i Hercegovina domovina. Nažalost, pojedini ljudi ne misle tako, ali mislim da će u skoro vrijeme shvatiti oni da je država Bosna i Hercegovina jedina država na ovom podnevlju koja zastupa sva tri konstruktivna naroda. Danas smo ovdje na ovom mjestu da položimo cvijeće onima koji su dali najviše za odbranu države Bosne i Hercegovine. Dali su svoje živote. Hvala im na ovom svijetu, hvala im na onom svijetu i svima da dragi Allah podari sve najbolje. Nakon zasjedanja Zavnobiha, koji je samo potvrdio kontinuitet bosanske državnosti, znači ono što je bitno napomenuti u današnjem osporavanju bosanske državnosti, da Bosna i Hercegovina nije ni nastala u turskom dobu, nije nastala ni u Drugom svjetskom ratu, a također nije nastala i u Daytonu. Bosna i Hercegovina je daleko starija, ona postoji daleko duže i samo ova vremena koja sam nabrojao, dešavanja, odnosno događanja u zadnjem ratu, mirovni sporazum u Daytonu i zasjedanje Zavnobiha samo su potvrdili bosansku državnost. Svim građanima Brčkog distrikta i građanima i građankama države Bosne i Hercegovine čestan dan državnosti u ime stranke za Bosnu i Hercegovinu Brčkog distrikta. Sam naš naziv stranke za Bosnu i Hercegovinu vidi se iz samog naziva koji su naši ciljevi, to je država Bosne i Hercegovine koju nećemo mi nikad napustiti. Mi smo na mjestu i u danu kada se ponajviše treba prisjećati ovih ljudi koji su na neki način odbranili vrijednosti Zavnobiha iz tog vremena koji je podrazumijevao svoju temeljnu maksimu da je tada Bosna i Hercegovina i srpska i hrvatska i muslimanska, odnosno i srpska i hrvatska i bošnjaška. To je temeljna vrijednost za koju su se ovi ljudi borili i mi smo evo na današnji dan ovdje došli pokazati još jednom pijetet spram njihove žrtve, spram onoga što su dali za takvu Bosnu i Hercegovinu u kojoj je svaki građanin, ma kom narodu pripadao, vrijedan i dostojan da živi sa drugim i drugačijim i da skupa grade svoju domovinu. Povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine upriličena je svečana akademija. Uz prikladan kulturni program sa naglaskom na 25. novembar, centralni dio akademije pripao je akademiku Muhamedu Filipoviću. 25. novembar je, kaže Muhamed Filipović, jedan od dva datuma koji su ključni za našu historiju. Prvi je datum izdavanja povelje Kulina Bana, koji jasno pokazuje postojanje jedne bosanske države koja je općenito priznata i u kojoj vlada Ban koji je suveren, koji apsolutno sam donosi odluke o svojoj državi i o pravima ljudi koji u njoj žive. Drugi bitan datum je onaj kada je ta država obnovljena. A obnovljena je na skupu predstavnika svih naroda, koji je bio politički organ borbe protiv najveće opasnosti koje je svijet ikada doživio, njemački nacizam i fašizam. Ima jednu svijetlu tačku i stranu.
Nigdje drugdje nije Bosna ni nastala, ni postala, niti je završena. Nigdje nije završena njena istorija, ona će vječno trajati. Bosna je tako napravljena zemlja da je kompaktna, da je praktično nedjeljiva i da se u njoj mogu praviti ovakve ili onakve privremene granice, aranžmani, ali Bosna će ostati cijela. Interesovanje za stavom oko načina obilježavanja, odnosno neobilježavanja Dana državnosti BiH u nekim njenim dijelovima bilo je opravdano, a i odgovor koji je akademik dao sasvim očekivan i direktan. Ja mislim da je to pitanje elementarne kulture. Postoje kod nas nekulturni ljudi koji su nažalost dobili vlast u određenim krajima i određenim mjestima, koji ne poštuju, ako bi čak, znate, niko ne mora poštovati, ne moram ja poštovati posebno vaš praznik, ali moram respektirati vas. Prema tome, vaš praznik je i za mene praznik. To je logika prijateljstva, to je logika komšiluka, to je logika kulturnog i civilizovanog života. Što postoje ljudi koji nisu civilizovani i kulturni, mi ne možemo, Bože moj, to je Božje davanje, ali nestaće to. Prikladna poruka Brčacima u svjetlu Dana državnosti nije izostala, a akademik Filipović ju je sročio na sebi svojstven način. Ja mislim da je Brčko Bosna u velikom, da je ovdje Bosna prisutna u punom svom kapacitetu. Nemojte ništa smanjivati, a Brčko je izuzetnog značaja za cijelu Bosnu, jer će to biti glavna izlazna luka za sve što mi budemo, ako Bog da, stvarali u ovoj zemlji. Konačno ćemo morati početi stvarati umjesto što rušimo. Na vanrednom zasjedanju vlada Brčko distrikta Bosne i Hercegovine usvojila je prijedlog odluke o usvajanju amandmana na budžet Brčko distrikta BiH za 2015. godinu, i to u iznosu od 11.150.262,39 konvertibilnih maraka, te izmjene zakona o izvršenju budžeta za ovu fiskalnu godinu. Preraspodjela sredstava finansirana je iz viška prihoda nad rashodima iz ranijih godina. Sredstva kapitalnog budžeta 2013. i 2014. godine, kao i smanjenjem planiranih sredstava u budžetu za 2015. godinu, a kako bi se ispunile sve zakonom propisane obaveze. Ukupan iznos budžeta Brčko distrikta Bosne i Hercegovine za 2015. godinu uz ovaj rebalans iznosi 239.638.020 maraka zarez 09 i uravnotežen je na prihodovnoj i na rashodovnoj strani, te po hitnom postupku proslijeđen u skupštinsku proceduru. Danas je Dan državnosti Bosne i Hercegovine, veliki praznik ove zemlje i podsjećanje na antifašističku historiju naše države. Na ovaj dan 1943. godine u Mrkonjić gradu su udareni temelji državnosti Bosne i Hercegovine. Na prvom zasjedanju Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine 25. novembra 1943. godine u Mrkonjić gradu Bosna i Hercegovina je definisana kao jedinstvena država u kojoj će svi narodi imati ista prava. Donesena je odluka o konstituisanju Bosne i Hercegovine kao ravnopravne federalne jedinice u Demokratskoj federativnoj Jugoslaviji. Ovim aktima istovremeno je izražena odlučnost bosansko-hercegovačkog naroda da njihova zemlja, koja nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska, i muslimanska, i hrvatska, bude zbratimljena zajednica u kojoj će biti osigurana puna ravnopravnost svih Srba, muslimana i Hrvata. Iako u Federaciji BiH i Republici Srpskoj različito gledaju na ovaj historijski događaj, 25. novembar 1943. godine jedan je od najvažnijih datuma za Bosnu i Hercegovini. U Federaciji BiH danas je neradni dan, dok se u Republici Srpskoj 25. novembar ne obilježava i običan je radni dan. Vijesti iz naše zemlje i u narednim minutama. U predsjedništvu Bosne i Hercegovine u Sarajevu sinoć je upriličen tradicionalni svečani prijem povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Domaćin ovogodišnjeg prijema bio je član predsjedništva Bakir Izetbegović, koji je rekao kako Bosna i Hercegovina obilježava još jednu godišnicu obnavljanja državnog kontinuiteta. On je naglasio da su u Bosni i Hercegovini u nepunih godinu dana napravljeni vidljivi pomaci. Podsjetio je da je aktivirani sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, te da je usvojena reformska agenda na nivoima entiteta i vijeća ministara. Ovo je naša zemlja, nemamo drugu domovinu, prelijepa, bogata zemlja, koja jednako pripada svim našim građanima na svakom pedlju njene teritorije, kazao je Izetbegović.
On je u svom obraćanju između ostaloga poručio: prestanimo praviti nove podjele, podižimo mostove među nama, gradimo sigurnosnu i prosperitetnu budućnost za našu djecu i unučad. U to ime sretan nam Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Prijemu su prisustvovali brojni predstavnici političkog javnog života u Bosni i Hercegovini, te brojni predstavnici međunarodne zajednice kao i diplomatskog kora. Predsjedavajući predsjedništva Dragan Čović nije prisustvovao svečanom prijemu zbog, kako je rečeno ranije, preduzetih obaveza. Kao i prethodnih godina, svečanom skupu nije prisustvovao član predsjedništva Mladen Ivanić, jer on, kako sam kaže, ne priznaje 25. novembar kao praznik. Polaganjem cvijeća i odavanjem počasti danas je ispred Vječne vatre u Sarajevu obilježen 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Istaknuta je važnost odluka Zavnobiha, zbog kojih je omogućena sadašnja Bosna i Hercegovina. Događaju su prisustvovali potpredsjednici Federacije Milan Dunović i Melika Mahmudbegović, predstavnici kantona Sarajevo, grada Sarajeva i općina, te boračkih organizacija građani. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović istakao je da je ovo vrlo značajan datum u historiji, jer je Bosna i Hercegovina svoju državnost trebala braniti u najtežim periodima. Gradonačelnik grada Sarajeva Ivo Komšić naglasio je da je u kolektivnoj svijesti građana širom Bosne i Hercegovine 25. novembar ostao kao vrlo značajan datum. Da nije bilo tog datuma, dodaje Komšić, Bosna i Hercegovina ne bi dobila elemente samostalnosti koje su dobile ostale republike u bivšoj Jugoslaviji. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić izjavio je da policijske službe moraju staviti pod punu kontrolu utočišta poput Gornje Maoči i Bočinje, kao i da su potrebne nove provjere u tim bazama. Mektić je rekao da svi oni za koje se dokaže da su ratovali u Siriji ili Iraku na strani terorističke organizacije Islamska država moraju odmah biti procesuirani. On je dodao da su neophodne konkretnije, fleksibilnije i represivnije mjere protiv potencijalnih terorista i da je cilj njihovih zakonskih rješenja davanje većih ovlaštenja policijskim i sigurnosno-obavještajnim službama u borbi protiv terorizma. Prema njegovim riječima, mora biti stvoren mehanizam da se u slučaju veće terorističke prijetnje na određenom području može proglasiti vanredno stanje i dati dodatna policijska ovlaštenja. Zajednički istražni tim pod nadzorom tužiteljstva Bosne i Hercegovine intenzivno provodi istražne aktivnosti sa ciljem rasvjetljavanja napada na policijsku stanicu u Zavidovićima i utvrđivanja činjenica, izjavila je portparol Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine Kristina Jozić. Ona je rekla da nije u mogućnosti da iznosi bilo kakve pojedinosti u istrazi. Policijski komesar MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona Semir Šut rekao je jučer da su na području Zavidovića izvršeni pretresi i privođenja određenih lica, ali da se još ne može govoriti o lokacijama i imenima. Prema nalogu tužilaštva formiran je zajednički tim SIPE, Federalne uprave policije i Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona, koji radi na prikupljanju operativnih saznanja te identificiranju i lociranju izvršioca. Vijeće za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda Republike Srpske utvrdilo je danas da u izboru članova Regulatorne komisije za energetiku entiteta Republika Srpska nije povrijeđen vitalni nacionalni interes bošnjačkog naroda. Vijeće je ocijenilo da se poimenično navođenje osoba koje su izabrane u Regulatornu komisiju za energetiku Republike Srpske ne može smatrati povredom prava konstitutivnih naroda da budu adekvatno zastupljeni u zakonodavnim, izvršnim i pravosudnim organima vlasti, saopšteno iz Ustavnog suda Republike Srpske. Vijeće smatra da nije neophodna primjena načela obavezne proporcionalne zastupljenosti u navedenoj komisiji, budući da se ovakva zastupljenost prema Ustavu odnosi na javne institucije, odnosno Ministarstvo Vladi Republike Srpske, općinske organe vlasti i sudove, pojašnjava se u saopštenju. Pratite centralne vijesti BDC televizije. U nastavku donosimo: specijalna policija na Trgu mladih, brašno u venama, najneobičnija predstava u dosadašnjem programu 32. susreta pozorišta u Brčko. Od ranog jutra specijalna policija šeće Brčanskim trgom. Takozvane duge cijevi u njihovim rukama nisu nikako ugodan prizor za Brčake. Neke je to vratilo u sjećanje od prije 20 godina, no na sreću ne radi se o tome. No oni nisu bez razloga tu. O čemu je zapravo riječ, pogledajte u narednim minutama.
Unazad nekoliko dana policija distrikta i itekako je aktivna kada je u pitanju javna bezbjednost. Tragedija u Sarajevu kada su život izgubila dva mladića pripadnika oružanih snaga zabrinula je građane naše zemlje. Događaj od prije nekoliko dana kada je napadnuta zgrada policije u Zavidovićima unijela je strah u građane. Policija distrikta stvar ne prepušta slučaju, a u posljednje vrijeme svjedoci smo policijskih patrola koje se nalaze u svakom dijelu distrikta. Od ranog jutra i pripadnici specijalne policije su veoma aktivni. U sklopu svih redovnih radnji koje policija Brčkog distrikta preduzima na podizanju stanja bezbjednosti na području Brčkog distrikta, između ostalog našim operativnim planovima predviđeno je čvršće, odnosno podizanje što većeg nivoa bezbjednosti na području distrikta, odnosno aktiviranje svih onih policijskih službenika koji mogu dati doprinos u stvaranju bezbjednosti. Tokom današnjeg dana, kako reče Emkić, nivo bezbjednosti su i podigli za stepenicu više, a pripadnici specijalne policije šeću Brčanskim trgom. Imajući u vidu, dakle, prije svega ova dešavanja koja su bila u posljednje vrijeme, pa između ostalog i bacanje eksplozivne naprave na stanicu Zavidovićima, naši policijski službenici su postavljeni na način da djeluju planski i u slučaju bilo kakve potrebe da mogu adekvatno reagovati. Bitno je istaći da do sada nisu zabilježene nikakve dojave kada je u pitanju terorizam ili bilo koji drugi vid ugrožavanja bezbjednosti. Mi nemamo bilo kakvih informacija, bilo kakvih saznanja koje bi ukazivale na nečija destruktivna ponašanja, ali je veoma bitno da mi budemo pripravni, da mi u svakom slučaju prikupljamo dovoljan broj informacija kako bi adekvatno odgovorili na sve bezbjednosne izazove. Prioritet je stvaranje visokog nivoa bezbjednosti svih građana distrikta i u tome uspijevaju, a prisutnost specijalne jedinice je samo jedna u nizu od akcija. Valja kazati da su svi javni i društveni objekti, škole, institucije i drugo obezbjeđeni i da su pod nadzorom policije. Brašno u venama, predstava rađena po tekstu Igora Štiksa u rediteljskoj postavi Borisa Liješevića, izvedena je 6. večeri 32. susreta pozorišta u Brčkom. Riječ je o proizvedbi ovog komada za čiju produkciju potpisuju Sarajevski ratni teatar i Internacionalni teatarski festival MES. Šesta večer 32. susreta pozorišta u Brčkom započela je pratećim programom u kojem je gostovalo jedno veliko ime jugoslavenskog glumišta. Osim u svojim brojnim pozorišnim, filmskim i televizijskim ulogama, navedenim u publikaciji Srđana Vukadinovića, brčanska publika imala je priliku ovog glumca upoznati na neki drugačiji način. Večer koju su mu Brčaci posvetili jedna je od najvećih nagrada koje je dobio za svoj glumački rad, naglasio je on. Nerado se sjećam početka svoje karijere i nerado se sjećam Gavrila Principa i sarajevskog atentata Veljka Bulevića, zato što nisam znao šta radim. Poslije toga sam se posvetio pozorištu, pozorište je moja vokacija, moja osnovna vokacija i u pozorištu sam potvrđen kao neko ko vredi. Kad dođem na film i na filmu napravim dobru ulogu, ja sam na to naravno ponosan. Ponosan sam i na čuvara plaže i na psa koje vole vozove i na miris dunja i na još mnoge filmove. Predstava Brašno u venama govori o porodici koja se nakon više od 20 godina susreće u jednom gradu, jednom stanu, jednoj noći. Sve se promijenilo, ali su ostale traume koje ni protok vremena, ni promjena prostora ne mogu izbrisati. Komad govori i o emocionalnom i ideološkom jazu generacija, te suočavanju s prošlošću kao bitnim segmentom budućeg života. Helena odlazi u kuhinju i donosi čaš. Davide! O ne, ja. Ajde, kad možeš pušiti onu travu, možeš popiti malo viski. To je organsko iskustvo, to nije informacija, to nije predstava, to je moj život. Ja sam 4 godine bio u toj apokalipsi i znam šta je značio svaki dan. I 1000 takvih porodičnih priča znam. Ovo možete u Zanzibaru igrati gdje god hoćete, svuda ćete naći na isti problem, na iste dileme. Ko je u pravu, ko je nije. Jer problem krivnje i optuživanje, to je biblijska tema, uvijek i bit će. Ili antičko, kako to hoćete. To je naša sudbina prosto na ovim prostorima i mislim da je vrlo značajno o tome govoriti jer nemam utisak da previše znamo ni o sebi ni jedni o drugima. I kad bismo mnogo više znali, kad bismo malo više se, kako bi rekla, zakopali u te naše korijene, mislim da bismo vrlo brzo shvatili koliko ne znamo jedni o drugima ništa i koliko je nužno da se poznajemo, da se razumijemo i na kraju da se volimo.
Brašno u Venama još jedna je u nizu predstava na ovogodišnjim susretima koja za temu ima porodicu. S kritičke strane, radi se o vrlo neobičnoj i rediteljski vrlo zanimljivoj predstavi. Mislim da je do sad najneobičnija predstava koju smo pogledali na ovom festivalu. Mislim da je glumačka ekipa odigrala jako dobro i da tu sigurno ima neki kandidata i za nagrade. Uloge u predstavi utjelovili su Miki Trifunov, Kaća Dorić, Izudin Bajrović, Admir Glamočak, Selma Alispahić i Jasenko Pašić. E, gledaj me istok. Zora. Ne znam, možda da siđemo, dovoljno su nas čekali, a možda su se malo prepali. Ej, da, malo. Joj, umrli smo od straha! Više će ja! Turska je objavila audio snimak na kojem se čuje upozorenja vojske te zemlje koje je uputila ruskom avionu koji je jučer slušen na granici sa Sirijom. Turska tvrdi da je avion povrijedio njihov vazdušni prostor. Turska vojska izdala je saopštenje u kojem se navodi da je ruski avion Suhoj upozoravan 10 puta na svakih 30 sekundi prije nego što su ga turski borbeni avioni F-16 srušili. Vojni vrh Sjedinjenih Država podržao je tvrdnje Turske. Najvažnije vijesti iz svijeta i u nastavku. Ruski i sirijski specijalci uspješno su završili spasavanje pilota bombardera Su-24 ruskih zračnih snaga oborenog u Siriji, rekao je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Operacija je uspješno završena, pilot je dovezen u našu bazu, živ je i zdrav, rekao je Šojgu na sjednici kolegija Ministarstva odbrane. On je naveo da je operacija trajala 12 sati i okončana je sa uspjehom. Obavijestio sam o tome vrhovnog komandanta Vladimira Putina. On je zatražio da se prenesu riječi zahvalnosti svima koji su učestvovali u ovoj operaciji, rekao je Šojgu. Nakon incidenta sa Su-24 u Siriji ne možemo isključiti neke druge incidente. Iako do njih dođe, mi treba na ovaj ili onaj način da reagujemo, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin. I naši građani koji se nalaze u Turskoj naravno nalaze se u značajnoj opasnosti i Ministarstvo inostranih poslova obavezno je da o tome govori, rekao je Putin. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan izjavio je danas da njegova zemlja ne želi eskalaciju tenzija u odnosima sa Rusijom zbog obaranja ruskog aviona, ali je istakao da će uvijek braniti turske granice. On je ipak dodao kako niko ne može da očekuje od Turske da šuti kada dođe do povrede njenih granica. Erdoğan je rekao da su turski lovci pucali na ruski vojni avion dok se on nalazio u turskom vazdušnom prostoru, ali je on pao na teritoriju Sirije. Naveo je da su neki dijelovi pali u Tursku i povrijedili dvoje turskih državljana. Turski predsjednik je istakao da će njegova zemlja nastaviti sa humanitarnim angažmanom na obje strane sirijske granice. Turski premijer Ahmet Davutoğlu pokušao je da ublaži napetosti sa Moskvom, rekavši da je Rusija turski prijatelj i susjed, i insistirao je na tome da odnosi dvije zemlje ne mogu biti žrtva incidenata u komunikaciji. Davutoğlu je poručio poslanicima iz svoje stranke da Turska nije znala kojoj je državi pripadao avion kada ga je oborila utorak, dok Moskva nije objavila da je riječ o ruskom avionu. On je ponovo branio tursku akciju, rekavši da je Rusija upozorena u nekoliko navrata da će Turska poduzeti akciju u skladu sa pravilima vojnog angažmana ukoliko budu povrijeđene njene granice. Davutoğlu je također izjavio da je Rusija važan partner i na vrhu je liste zemalja prema kojima pokazujemo veliku osjetljivost u gradnji veza. Turski premijer ipak kritizirao je ruske i sirijske akcije u sirijskoj turkmenskoj regiji, rekavši da tu nema niti jednog jedinog pripadnika Islamske države. Obaranje ruskog aviona koji su izvršile turske snage komplikuje proces pronalaženja političkog rješenja u Siriji, pa moraju biti preduzete sve mjere da bi se izbjegla dalja eskalacija, rekla je danas njemačka kancelarka Angela Merkel. Ona je istakla da je jučer telefonom razgovarala sa turskim premijerom Ahmedom Davutoğlu-om i da je od njega zatražila da učini sve radi deeskalacije situacije. Podzemna željeznica i škole od danas u Briselu ponovno rade nakon što su bili zatvoreni 4 dana uslijed maksimalnih mjera obezbjeđenja u Briselu, uvedenih nakon terorističkih napada u Parizu. Mjere bezbjednosti u belgijskoj prijestolnici će ipak ostati na veoma visokom nivou, pa ulicama tog grada i dalje patroliraju stotine naoružanih policajaca i vojnika. Podzemna željeznica u Briselu je ponovno počela da funkcioniše jutros u 7 sati, iako neke metro linije i dalje ne voze. Belgijske vlasti su sinoć saopštile da u Briselu gradu od 1,2 miliona stanovnika ostaje na snazi 4. stepen opasnosti, što znači da postoji prijetnja od ozbiljnog i neposrednog terorističkog napada. U ostatku zemlje na snazi je 3. stepen opasnosti.
Okončana je talačka kriza na sjeveru Francuske koja nije imala nikakve veze sa terorističkim napadima u Parizu. Svi taoci su na sigurnom, javljaju agencije. Radilo se sve vrijeme o pljački koja je pošla u pogrešnom pravcu po kriminalce. Državni tužitelj iz Lila je izjavio da je u tom incidentu na samoj granici sa Belgijom jedan otmičar ubijen, a jedan uhvaćen dok su ostali u bjekstvu i za njima je organizirana potraga. Policijski izvori su saopštili da su otmičari bili dobro naoružani. Nije saopšteno koliko je ukupno bilo otmičara, niti koliko je ljudi bilo uzeto za taoce. U napadu na jedan hotel u egipatskom ljetovalištu El Arish na Sinajskom poluostrvu poginulo je najmanje 7 osoba, više od 10 ih je povrijeđeno. Odgovornost za napad na hotel Svisin odmah je preuzeo ogranak Islamske države na Sinaju, gdje egipatska vojska u posljednjih nekoliko mjeseci pokušava da uguši pobunu terorista. U napadu su ubijena dvojica sudija koji su na Sinaju pratili drugi krug parlamentarnih izbora. Pored njih život su izgubila 4 policajaca i jedan zaposleni u hotelu. U saopštenju egipatske vojske se navodi da su poginula sva 3 napadača. Bile su to vijesti BDC televizije. Hvala vam na pažnji.